su u srpnju pohodili otok Svetoga Nikole i one koji to nisu učinili, organizatori prvog Valamar Jazz Festivala nagradili su besplatnim koncertom grupe San Mera. A kako to zvuči kada se ujedine zvuci Afrike i Južne Amerike, znaju oni koji su se protekloga vikenda našli na Porečkoj rivi. Iako je glavni program prvog izdanja Valamar Jazz Festivala okončan večernjim koncertima održanim 9. i 11. srpnja na otoku Svetog Nikole, organizatori i pokrovitelji ovim su se besplatnim koncertom salsa i afrokuban atrakcije željeli zahvaliti gostima, suradnicima i domaćinima festivala. A o njemu smo, kako i priliči jednom jazz festivalu, razgovarali na motora. Pokazala se odličnim izborom organizatora koji su u završnici festivala poželjeli rasplesati Porečane i njihove goste. Ovaj bend, okupljen pred 10 godina, čini 10-člani salsa orkestar međunarodne reputacije. Vodi ga austrijski jazz saksofonist Klaus Breuer. Prošle smo godine svirali u Varaždinu. Ovo nam je prvi koncert u Poreču i zadovoljstvo nam je biti ovdje. Grupu koja se proslavila kombinacijom zvukova Južne Amerike i Afrike danas čine neki od najvećih. Upravo sam zato dio ovog orkestra. Poznajem Hrvatsku jer odjavljivanje koncerta proteklo je u veseloj maniri, a rijetko je koga ravnodušnim ostavila atraktivna Sanmerina pjevačica Dajana Ivone. Sa Sanmerom nastupam tek 4 mjeseca i jako mi se sviđa raditi s njima. Drugačije od svega što sam do sada radila. Drugačiji i od ostataka glazbene ponude poluotoka svakako je bio i prvi Valamar Jazz Festival. Za prave ideje i za... Je napokon dobila svoj ozbiljan jazz festival. Sličan se projekt svojedobno pojavio u Splitu, no nije održao kontinuitet. S ovim istarskim čini se to neće biti slučaj.